Domaće teme, prema posljednjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, prošla godina donela je najveću stopu fertiliteta broja živorođene dece po ženi od 2011. godine. Kako će to uticati na demografsku sliku Srbije, šta još možemo da uradimo, kada će mame preduzetnice imati ista prava kao zaposlene trudnice i porodilje, o tome za Dnevnik govori ministarka za brigu o porodici i demografiju Darija Kisić. S njom razgovara Ivana Božović. Ivana, izvolite. Goca, hvala profesorke Kisić. Dobro jutro, hvala što ste gost Dnevnika. Dobro jutro. Čuli smo da nam je povećana stopa fertiliteta, ali kolika je ona u ovom trenutku? Da napomenem da prema podacima Republičkog zavoda za statistiku 2011. iznosila 1,40, 2012. 1,45, 2013. 1,43 i tako dalje. I gde je ona u ovom trenutku najveća, u kojim krajevima i šta zaključujete na osnovu toga? To su zaista najlepše moguće vesti i nakon praktično 4 decenije, sada već sa sigurnošću možemo da kažemo da je zaustavljen taj negativan trend, pad ukupnog broja novorođenih. Znamo da je za prostu reprodukciju, odnosno za održavanje broja stanovnika koji imamo na sadašnjem nivou, potrebno da je stopa fertiliteta 2,1. Da vas podsjetim, 2011. godine ona je bila 1,4 i sada praktično su ove vrednosti počele sve više i više da rastu. Pre godinu dana je bilo 1,52, a sada je ova vrednost 1,63. U kojim regionima najviše? Ja bih samo još napomenula da, iako su ovi podaci još uvek daleko od te poželjne vrednosti 2,1, naša zemlja se nalazi praktično u samom vrhu zemalja kada je u pitanju ne samo region, nego i cela Evropa, ali ne treba da se poredimo sa lošijim od nas, nego uvek trebamo težimo ka boljem i nadamo se da će ovi podaci, odnosno da će ovaj broj sve više rasti. Kada je u pitanju po ovakva vrsta analize po regionima naše zemlje, praktično Raška oblast je ta gde se beleži vrednost preko 2, odnosno i preko 2,1, a što se tiče opština i gradova, to su Tutin, Sjenica, Novi Pazar, Nova Crnja, zatim Kostolac. Ono što je jako bitno da je značajno veći broj nove rođene dece registrovanja i u nekim gradovima praktično nakon više decenija, kao što su Novi Sad. Zatim, kada je u pitanju Beograd, to su opštine Voždovac, Zvezdara, zatim Zemun, zatim to su i gradovi Kragujevac, Aranđelovac. Sve veći i veći broj gradova i opština koji se nalazi u ovoj grupi i zaista ukoliko nastavimo u ovakvom pravcu, biće nas sve više, a to je i jedini cilj svih naših aktivnosti. Pomenuli ste 2,1 koji nam je neophodan za prostu reprodukciju. Da li i sa ovom stopom fertiliteta možemo da promenimo demografsku sliku Srbije? Pa to je sigurno jedan od suštinskih podataka koji govori da idemo u dobrom smeru. U 2022. godini u odnosu na prethodnu godinu ukupan broj dece koji je rođen, veći broj dece je za 520. Ali ono što nas posebno raduje jeste da kada je u pitanju redosled rađanja, da je značajno povećan broj rađanja prvorođene dece za 660 i to je jako značajan podatak jer praktično, kao što sam već rekla, 4 decenije pogotovo padao ovaj broj, znači rađanja prvorođene dece, što je također pokazivalo da se i broj žena u fertilnom periodu smanjuje, bio je veliki broj migracija, tako da nam ovaj podatak da je veći broj dece, što se kaže, prvog reda, odnosno prvorođene, je sve veći i veći, pokazuje nam da je zaista naša zemlja mnogo učinila, da je ekonomski snažnija i da se to prepoznaje i vidi, da mladi ljudi žele i hoće da ostanu u svojoj zemlji i da ovde svoje porodice stvaraju. Osvrnimo se i na mame preduzetnice. Više puta smo govorili o njima. Vlada je usvojila nova pravila za mame preduzetnice. To se sad trenutno nalazi u skupštinskoj proceduri. Kada će biti ta nova pravila izmenjena? Da napomenemo da se odnosi i na očeve, da se odnosi i na produžetak odsustva za mame. Već 19. maja je Vlada Republike Srbije usvojila, odnosno usvojila je nove izmjene zakona o finansijskoj podršci porodica sa decom i očekujemo već praktično narednih dana da se jednoglasno je prošlo na skupštinskim odborima. Ono što jeste jako bitno jeste da se novi
ovim izmenama omogućava da i žene preduzetnice, odnosno njihovi supružnici nakon 3. meseca od rođenja deteta mogu da koriste porodiljsko odsustvo, a i takođe žene preduzetnice koje rode 3. i svako naredno dete izjednačavaju se sa ženama koji su u radnom odnosu u pogledu dužine trajanja porodiljskog odsustva, i to je, odnosno u trajanje od 2 godine, i to je sigurno još jedna od mera koja će dati dodatni efekat, jer mi kada sada analiziramo kakva je to struktura žena koje rađaju decu sada više nego što je to bilo u prethodnom vremenskom periodu, možemo da vidimo da je to u svim uzrasnim grupama. Tako da su to sigurno već počele da daju rezultate i mere kao što je subvencija za stan, ali ono isto što je jako bitno kada vidimo da je veći broj žena, pogotovo koji rađaju prvo dete, u uzrastu i starijem od 40 godina, a znamo da smo i pomerili i granice za potpomognutu oplodnju. Sada različite mere u različitim grupama daju različite efekte, ali ono što je sigurno da idemo ka istom cilju, to je da nas bude sve više. Šta je sa izjednačavanjem naknada tokom trudničkog bolovanja? I o tome smo u prethodnom periodu govorili. To je takođe jedna od mera koje treba da se usvoji. To nije u nadležnosti Ministarstva za brigu o porodici i u pitanju izmenu zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju, tako da sam sigurna da će u narednom periodu i takva vrsta izmena da bude, zato što je i grupa žena preduzetnica od velikog značaja. Ja da napomenem da je prosječan profil žene preduzetnice je žena koja u proseku ima između 37 i 42 godine, koja ima porodicu, koja je u braku, a koja ima obično neko manje preduzeće, do 5 do 10 zaposlenih, ali u svakom slučaju i tekako predstavlja značajan pokretač svoje porodice i koja može i želi i da uskladi i materinstvo i svoj posao, i to je jedna od aktivnosti koje takođe sprovodimo sa Privrednom komorom Srbije, čitav niz aktivnosti da podstaknemo firme da porodice, pogotovo žene, podstaknu da se ostvaruju kao majke, a sama preduzeća i firme su te koje će da im i pomognu u tome i da se vidi da upravo može to da se uskladi. Da li očekujete povećanje roditeljskog dodatka? Šta se u ovom trenutku dešava sa tim? Kada je u pitanju finansijska podrška porodici sa decom, ona je nikada veća. Da vam napomenem da 2012. godine, nakon rođenja prvog deteta, je finansijska podrška bila 31.600 dinara. Sada je ona oko 350.000 dinara. Za treće dete je 1,8 miliona, za četvrto dete 2,7 miliona dinara, u jednakim mesečnim ratama 10 godina. Znači, evo, za četvrto dete u ovom momentu mesečno se 10 godina dobije oko 22.000 dinara i 2 puta godišnje ove vrednosti usklađujemo u skladu sa potrošačkom korpom i od sredina ovoga meseca, znači to je već praktično za par dana, će ove vrednosti da budu nešto povećane. Da li znate možda za koliko? Pa to je, u tačnu vrednost ne mogu da kažem u ovom momentu, ne mogu, nego zato što još uvek i ne znam. Znači, prve vrednosti procene su od otprilike 15. jula, ali to uvek bude više za neki par hiljada. U svakom slučaju nije beznačajna svota novca i ono što je jako bitno, takva vrsta finansijske podrške nije nikakva socijalna kategorija. To linearno dobijaju sve majke, bez obzira da li su u radnom odnosu ili ne, bez obzira na bilo kakvu drugu socioekonomsku ili demografsku kategoriju, tako da je to jedna vrsta podrške porodice i jedna dobrodošlica bebi kao jedna poruka dobrodošla u Srbiji. Kratko da napomenemo, u prethodnom periodu ste uručili 400 miliona dinara predstavnicima 52 lokalne samouprave. Šta će oni konkretno preduzimati, kakve projekte će sprovoditi, kakve rezultate vi zapravo očekujete? Populaciona politika i generalno demografsko pitanje je zajedničko pitanje svih nas, tako da smo odlučili da praktično polovinu svog budžeta upravo usmerimo na lokalne samouprave koje su takođe bile i jesu u obavezu da izdvoje deo iz svojih sredstava i da zajedno krenemo u različite aktivnosti kada je u pitanju podrška i roditeljstvu i populacionoj politici. I
ovom prilikom smo 52 lokalne samouprave su dobile sredstva. To je od proširenja kapaciteta predškolskih ustanova do izgradnje igrališta, do takođe kupovine udžbenika za decu, zatim za potpomognutu oplodnju. Znači čitav niz i čitav spektar različitih aktivnosti i mera koje praktično su usmerene od roditelja da se ostvare, od parova da se ostvare kao roditelji do dece u različitim uzrastima, a sve sa idejom da nas bude što više. I za kraj sve češće možemo i da čujemo i da pročitamo o vršnjačkom nasilju. Vlada je nedavno osnovala i Savet za sprečavanje vršnjačkog nasilja. Koji će biti vaši konkretni koraci i po čemu će se ovo telo izdvajati ili možda razlikovati od nekih prethodnih? Samo kratko da napomenemo. To je samo još jedan od nizu koraka Vlade Republike Srbije u sprečavanju i u prevenciji generalno svakog oblika nasilja, jer imamo nulti oblik tolerancije na bilo kakav oblik nasilja i sve što radimo jeste da bi povećali bezbednost i sigurnost naše dece koji jesu naš prioritet. Kada je u pitanju ovaj savet, ono što će ga razlikovati u odnosu na druge savete jesu planirani mobilni timovi koji će imati i edukativne, ali i korektivne aktivnosti. Praktično trudit ćemo se da budemo proaktivni, znači da odlazimo na teren, a sve sa idejom da učinimo sve da se, nažalost, masakr koji se desio 3. maja ove godine nikada više slično ne ponovi. Nikada da se ne zaboravi, ali da se i nikada ne ponovi. Profesor Kisić, hvala što ste bili naš gost ovoga jutra. Gotovo. Ivana, hvala tebi i gošći Dnevnika. Kako nam je potvrđeno u hitnoj pomoći, 4-godišnje dete u Sremčici juče napao pas i naneo mu teške povrede u